Kakve posljedice u saobraćaju može da izazove blato na putu, vidjeli smo mnogo puta ranijih godina. Zato je sa ciljem poboljšanja bezbednosti saobraćaja opština Stara Pazova za početak izgradnje otresišta na atarskim putevima izdvojila iz budžeta 5 miliona dinara namenskih sredstava. U ponedeljak 26. oktobra istekao je rok za podnošenje ponuda. Na raspisanu javnu nabavku javila su se tri izvođača radova. Trenutno komisija je u procesu donošenja izveštaja o stručnoj oceni ponuda i u roku od 10 dana od otvaranja ponuda biće donešena odluka o dodeli ugovora, što će biti objavljeno kako na portalu javnih nabavki, tako i na zvaničnoj internet stranici opštine Stara Pazova. U izboru parcela uvažene su sugestije poljoprivrednika. Vođeni smo idejom da poljoprivredni proizvođači znaju koji su najfrekventniji i najproblematičniji izlazi iz atara, mi smo na osnovu sugestije i predloga Udruženja poljoprivrednika sačinili predloge za pozicije otresišta na kojima će na terenu ista biti i urađena. Više o tome može da se pročitaju u samoj konkursnoj dokumentaciji koja je dostupna na internet stranici. Ukupno se radi 9 otresišta. U zavisnosti od izabranog izvođača zavisi i krajnji rok, jer svako od njih je u svojoj ponudi stavio koliko mu je kalendarskih dana potrebno da bi završio posao. Okvirno to je od 20 do 60 dana. Za početak izdvojeno je 5 miliona dinara iz programa, odnosno u pitanju su namenska sredstva i zakupa poljoprivrednog zemljišta. Otresišta bi trebalo da budu izgrađena u Novoj Pazovi, Vojki, Golubincima, Belegišu, Surduku i u Staroj Pazovi, kod Novosadske i Karađorđeve ulice. Također, otresište je planirano u Starim Banovcima i u Krnješevcima.